Cazin, nekada prosječna bosanska čaršija, danas liči na savremeni evropski gradić. Užegradsko jezgro je u potpunosti renovirano. Osim toga, Cazin ima 2000 registrovanih malih i srednjih preduzeća i s pravom se naziva privrednim i trgovačkim centrom Unsko-sanskog kantona, a na tome kažu stati neće. Mi sad pripremamo velike javne investicije, da li su podzemne garaže, da li je bazen, da li je proširenje ili izgradnje nove industrijske zone, da li su nove saobraćajnice unutar grada, pošto se grad širi, da ga učinimo protočnim, prohodnim. Ali mi se sa tim ne zadovoljavamo, treba nam još puno više i gledam da Cazin sa ovim svojim investicijama i ovakvim pristupom na neki način bude lokomotiva razvoja šire zajednice u Unsko-sanskom kantonu. Cazin karakteriše i to što imaju najveći broj registrovanih poljoprivrednih gazdinstava u federaciji, oko 3500, dok ih je prije 20 godina bilo svega 470. Ujedno su i lideri po proizvodnji mlijeka. Kad su u pitanju proizvodnje koje su zastupljene na području grada Cazina, jedna osnovna, to jest koja prednjači u odnosu na ostale proizvodnje mlijeka, gdje godišnje grad Cazin proizvede cirka 15 miliona litara mlijeka. Zatim imamo proizvodnju povrća na otvorenom, imamo proizvodnju u plastenicima, to jest u zatvorenom prostoru. Zastupljena je proizvodnja jagodičastog voća, pčelarska proizvodnja, povrtarska proizvodnja. Sve to je jedan od razloga zašto je Cazin krenuo u izgradnju gradske tržnice. Da se od poljoprivrede u ovom mjestu može živjeti, kažu nam se Nada Harbaš i Ifeta Žunić. Svoje proizvode na otvorenom prodaju već 30 godina. Može, ko hoće da radi, može se živjeti. I to dobro da živiš, super je. Imam kokoš i jaje, prodajem krumpir, grog, bungur, trahanu, juhke, sva, kurzu, brašnu. Sve što ima sa poljoprivrede, sve to prodaje. Objekat koji će imati 320 kvadrata iskoristivog prostora trebao bi biti u funkciji do kraja godine. Ideja je da se nude isključivo lokalni proizvodi i da se na takav način uveže što veći broj proizvođača.